Svoja prava traži na ulici umjesto da radimo posao za koji smo stručni. Neka je stid i sram i naših opštinara koji nam u petak 9. septembra blokiraše račun kao da smo mi nečije pas. Hvala im, mi smo izabrali. Svaki čovjek koji imalo poštuje sebe treba da kaže ono što misli. Ta sloboda i to dostojanstvo nemaju cijenu. Ja nisam političar da jedno govorim, drugo mislim, a treće radim. Ja sam čovjek koji govori srcem i to što... Mi ne možemo, mi ne možemo dugo na ovaj način, nećemo moći. Da bi držali ovaj funkcionisati na taj način, da bi znova se ljudi radili, onda bi naši lider, naši direktor, i naši ministri mogli naći svoje mjesto u tim državama, ali ne mogu. On jedino ministri i direktori mogu biti kod nas. A vama, vama je za govorca postao ono što je od juče. A to je uspjesno jutro. Jer...